Mjesec dana od formiranja vlade Dritana Abazovića malo je da bi se moglo govoriti o tome je li nova izvršna vlast na pravom putu ili ne, kazao je za Radio Crna Gora direktor istraživačkog centra Mansa Dejan Milović. On je rekao da se u prethodnih mjesec dana nije desilo ništa za što bi vlada mogla da preuzme zasluge, ako se govori o tome da je tužilaštvo nezavisno od izvršne vlasti. Ocjenjuje problematičnim to što se kompletna borba protiv organizovanog kriminala i korupcije svodi na PR premijera Dritana Abazovića i njegove partije. Milovac kaže da će se teško desiti da će crnogorski parlament uz podršku DPS-a donositi zakonsku regulativu koja bi u dogledno vrijeme mogla u zatvor da odvede Branimira Gvozdenovića, Mila Đukanovića ili nekog iz njihovog neposrednog okruženja. Kaže i da niko ne zna hoće li se lider DPS-a Milo Đukanović povući sa političke scene, ali dodaje da se ne vidi zbog čega bi se Đukanović povlačio ukoliko URA nastavi da daje podršku DPS-u u smislu ustupaka kao što su članstvo u skupštinskim odborima, na procesuiranje određenih funkcionera, definisanje zakonske regulative, na način da će sve manje biti mogućnosti za informacijama.